Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. U okviru razvojnog projekta Crne Gore, koje finansira, odnosno pomaže KF banka iz Njemačke. Investitor je Ministarstvo ekonomije zajedno sa Ministarstvom prosvjete i ukupna predračunska vrijednost svih ovih radova koji se trebaju izvesti do 31. avgusta je 600.000 eura plus 5% u zavisnosti od toga da li će biti nekih dodatnih radova koje uočimo da se moraju raditi. Šta podrazumijeva ovaj projekat? Kompletnu zamjenu krovnog pokrivača kako na zgradi, zgradi gimnazije, tako i na zgradi fizkulturne sale. Izrada demit fasade, vidjeli ste i sami tu najkvalitetnija fasada, debljina stiropora 10 cm. Zamjena kompletne stolarije sa dosadašnjim prozori su bili od drveta, sada PVC stolarija, 600-komorna, najbolja moguća za ove vrste ustanova. Kompletan moleraj škole, kompletna rekonstrukcija termoinstalacija, ugradnja najsavremenijeg kotla za grijanje koji postoji u Crnoj Gori, na kraju zamjena, odnosno kompletno renoviranje školskih toaleta, izrada pristupnih rampi za djecu sa hendikepom i također izrada toaleta za tu istu djecu. Dakle, sveukupno, dakle, ogromna investicija, jedna, da kažemo, od najvećih koje ćemo u ovoj godini imati u Bijelom polju i naše očekivanja da ćemo zajedno svi 31. avgusta biti u prilici da uđemo u potpuno novo opremljenu, rekonstruisanu gimnaziju Miloje Dobrošinović. Ono što očekujem kao direktor ove ustanove jeste da, kao i do sada, zajedno sa opštinom Bijelom polje, uradimo i neke dodatne radove koji nijesu predviđeni ovim projektom i vjerujem da ću zajedno sa predsjednikom Žurićem naići na odobravanje za isto. Znači, čuli ste preko 600.000 eura ugovorenih radova za koje očekujemo da će biti gotovi do kraja avgusta, da smo ovim na neki način gotovo zaokružili u funkcionalnom smislu svakako već, a i u ovom estetskom da smo zaokružili jedan specifičan kvart ovdje u gornjem dijelu grada, u ulici Volođinoj, dakle kvart koji je svakom od nas vjerojatno obilježila gimnazija, možemo da otvorimo mnogo fakulteta sa bilo kog univerziteta i da ih poštujemo, da učestvujemo u njihovom radu, da živimo sa njima, ali za sve nas je gimnazija najveći bjelopoljski fakultet i akademija u svakom smislu, odakle su ponikle generacije koje su kasnije gradile i Bijelopolje i državu i prethodnu i ovu sada, našu Crnu Goru, i iz tog ugla nosimo jedan poseban pijetet prema ovoj ustanovi. Da smo sad dobili, dakle, jedan kvart koji je uz elektroekonomsku školu koja je izvela, već realizovala slične investicije i u sličnom iznosu finansijskom, da smo dobili potpuno uređene dvije škole, dvije od tri srednje koliko ih imamo u Bijelom polju, gdje će sva djeca i iz ugla građansko-tehničkih uslova, a posebno kada je u pitanju sistem i funkcionisanje nastave, što je suština i što je najbitnije, imati zaista nastavu koja će biti organizovana po najvećim standardima. Ne samo crnogorskim, nego po standardima po kojima njihovi vršnjaci uče u svim evropskim državama. Iz tog ugla moram uvijek i podvlačim da je bitna inicijativa onih koji organizuju posao i koji su domaćini određenim institucijama i ustanovama, i na to treba svi da se ugledamo, da se svi tako ponašamo i rezultati dođu. Ranije sitnije investicije, uvijek nekakvi na izgled kozmetički zahvati koji su prerasli u značajne građevinske zahvate. Dobili smo dvije potpuno nove škole uz određene, kažem, stvari koje su više estetskog karaktera, za koje smo se lako dogovorili da ih lokalna uprava dopuni, da te sadržaje do kraja zaokružimo uz naše učešće. Sve što je urađeno, ostalo je da se još u obje škole zamijeni podna podloga. Dogovorili smo se da u ovoj fazi
tokom realizacije ovog projekta uradimo rekonstrukciju podova, a da istovremeno tokom godine uradimo i projekat i da u narednoj fazi pristupimo i zameni potpuno podnog podne podloge.